Evo, želim svima čestititi dan oslobođenja Zagreba koji obilježavamo na 8. svibnja, na dan kad je oslobođen Zagreb i kada je završio ustaški režim. Ovdje smo u Spomen parku Dotrščina, koje je mjesto stradanja velikog broja i antifašista i pripadnika nacionalnih manjina koji su živjeli u Zagrebu za vrijeme ustaškog režima. U ovom spomen parku smo vratili spomen ploču. Isto tako, znate da su u subotu bili tradicionalno, sad bih već rekao, obilježeni bili Trnjanski kresovi. Skupština grada Zagreba je dodijela nagradu grada Zagreba mreži antifašistkinja Zagreba upravo zato što su vratili tu tradiciju Trnjanskih kresova. Mi smo ponosni na antifašističke povijesti, antifašističke temelje grada Zagreba i dalje ćemo ih njegovati, te ćemo se boriti protiv bilo kakvog povijesnog revizionizma i protiv svih oblika diskriminacije. Isto tako je podsjetio i da je gradska skupština donijela odluku o preimenovanju ulica koje su nazvane po ustaškim dužnosnicima. Ima još nekih ulica koje su u proceduri, tako da ćemo se i time isto tako do kraja baviti.